Koja je uloga i kakvi su kapaciteti Crvenog krsta u otklanjanju posljedica nesreća, koja su tehničko-tehnološke i prirodne nepogode uzroci nesreća i kako zajednicu učiniti otpornijom i pripremljenijom za delovanje u nesrećama, bile su neke od tema tribine koju je Paraćinski Crveni krst inicirao i realizovao povodom 13. oktobra, Svetskog dana smanjivanja rizika od nesreća. Jedna od tema su elementarne nepogode koje se sve više dešavaju, koje u svijetu uzimaju velike žrtve, i to kako u ljudskim životima, tako i u kapacitetima, potencijalima i tako dalje. Za zadnjih 100 godina, otprilike prema nekim podacima, u svijetu je poginulo 8 miliona ljudi, što znači da godišnje oko 50.000, to je jedan ovako grad tipa Paraćina, a da je ukupna šteta negde oko 50-60 milijarde dolara, znači za neki 100-godišnji period. Tako da ukupno moramo da se borimo, da težimo da smanjimo rizik. Mi rizik ne možemo da otklonimo, ali da ga smanjimo. Mi nismo imali kapacitete da pravimo nešto više, niti bilo potrebe. Ocenili smo da je dovoljno da pravimo tribinu. Na tribini smo pozvali predstavnike opštine, odnosno štaba za vanredne situacije, predstavnike centra za socijalni rad, škola i tako dalje. Znači svih struktura koje učestvuju u zaštiti i spasavanju. A sa ciljem da se podignu kapaciteti ili da se makar sagleda stanje gdje se mi to sada nalazimo. Znamo svi šta nam se desilo 14. godine, šta je bilo sa poplavama. Posle toga je rađeno, dosta je rađeno, ima još mnogo toga da se radi. Znači, definitivno ne postoji mogućnost da se rizik apsolutno ukloni. Ali i edukacijom ukupnom i vežbama i direktnim ulaganje na preventivnim merama možemo da smanjimo taj rizik. Crveni krst želeo je da na ovaj način skrene pažnju javnosti na neophodnost što boljeg individualnog osposobljavanja za delovanje u nesrećama, a time i šire zajednice. Inače, Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa se obeležava svake godine 13. oktobra na osnovu rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iz 2009. godine, a posvećen je borbi za smanjenje rizika od prirodnih katastrofa i pojava koje nastaju delovanjem prirodnih sila. Često se previđa činjenica da čak i kada nismo direktno pogođeni katastrofom, njene uticaje indirektno svi osjećamo, pa je zato veoma važno raditi na prevenciji uticaja od katastrofa.